Da li bi pre voleo da kontrolišeš vatru ili da kontrolišeš vodu? Da li bi pre voleo da upoznaš Mesija ili da upoznaš Ronalda? Da li bi pre voleli da stalno bude Božić ili da stalno bude Uskrs? Da li bi pre voleli da pevate svaku reč koju izgovorite ili da plešete na svaku reč koju čujete? Da li bi pre voleli da možete da kontrolišete sve kompjutere na svetu ili kontrolišete sve ljudske umove? Da li bi pre voleli da otkrijete izvor večne energije ili da otkrijete izvor večnog života? Da li bi pre jeli čokoladu sa lukom ili sladoled sa krastavcem? Da li bi pre bio miš ili bi pre bio mrav? Da li bi pre ukinuli sport ili bi pre ukinuli video igre? Da li bi pre živjeli u kućici na drvetu ili bi živjeli u splavu na vodi? Bonus pitanje. Da li bi pre ugasili Facebook ili bi pre ugasili Instagram?